Sportske miholjdanske manifestacije opštine Petrovo započeli su stonoteniseri, odigravši četvrti miholjdanski turnir, na kom je najbolji bio Mladen Kopejić iz Kakmuža. Takmičenje je održano u organizaciji stonoteniskog kluba Ozren Kakmuž. Uslijedio je 22. miholjdanski šahovski turnir, a titulu najboljeg među 22 šahista ponio je član omladinskog šahovskog kluba Sloga Doboj Dražen Radulović. 6 pobjeda i 3 remija i to je bilo dovoljno. Dijelio sam prvo mjesto sa kolegom iz Tesca Dušanom, ali imao sam bolje dodatne kriterije i to je to. Boga mi jaka konkurencija, najjača do sad. Organizator turnira bio je šahovski klub Ozren Petrovo, koji je ujedno obilježio 60 godina postojanja i uspješnog rada. Učesnici smo od ove godine prvi put prve lige Republike Srpske i nadamo se da ćemo i u dalje našem periodu ostati u prvoj ligi Republike Srpske. Doprinos miholjdanskim svečanostima dali su i osnovci i srednjoškolci iz ove opštine, koji su se u 4 kategorije takmičili na 18. miholjdanskim uličnim trkama. Ja sam Nikolina Polović iz Karanovca. Ove godine je prvi put da zauzmem prvo mjesto. Prošle godine sam bila treći. Ja sam Ognjen Cvjetković, idem u osnovnu školu Vuk Karadžić i prvi puta sam osvojio prvo mjesto na uličnim trkama. Hoću da se zahvalim ostaniku Davor koji me pripremao non stop za ove ulične trke. Ja sam Tijana Pejić, peti put učestvujem na uličnim trkama i peti put osvajam prvo mjesto. Bavim se fudbalom i eto, non stop treniram. Treće učešće, treća pobjeda, atletikom se bavim 4 godine. Član sam reprezentacije za juniore. U organizaciji Asocijacije mladih Petrovo juče je održan i sajam sporta, na kom su svoj rad i uspjehe predstavili sportski kolektivi iz ove opštine, među kojima su bile i članice ženskog fudbalskog kluba Sloga Kakmuž Petrovo. Ovdje prije svega da pozovemo sve djevojke i djevojčice koje su zainteresovane da dođu u naš klub. Ujedno ovo je naša prva akcija, zahvaljujući opštini koja je finansirala ovaj projekat i izradila promotivne brošure pomoću koji bi se naši kolektivi mogli predstaviti građanima. Želim da se zahvalim klubovima što su uzeli učešće u ovoj manifestaciji, da prezentuju rad svojih klubova, da ako Bog da pojačaju se sa novim članovima. Opština Petrovo će svoj dan i krsnu slavu svečano proslaviti u četvrtak 12. oktobra.